Ova tema vas Hrvata je mafija cijele Amerike i Evrope ocjenjuje civile ili celite u Evropu, Ameriku, da nema života. A ja kažem, a šta ćete vi američka i evropska mafija dobiti ako non stop ubijate civile i ucjenjujete? Što je američka cijela vojska u američkoj mafiji koja ubija civile i koja ucjenjuje? Ili je cijela Evropa u evropskoj mafiji koja ubija civile i koji neće da popuste ucjenama? A šta ćete dobiti jednim ubojstvom? Pa vi za Amerike ste u Americi osumnjičeni za ubojstva jedno tisuće ljudi isto koji u Evropi. Jak nekog ubijete, bit ćete samo sve više sumnjivi. A budite sigurni da vas prati FBI i NATO i vojni sudovi i evropske krim službe. Ako nekog ubijete, nećete postići ništa, a bit ćete osumnjičeni za još jedno ubojstvo, ako što ste u Americi osumnjičeni za tisuće i u Evropi isto. A znači, ne možete ubojstva ni rješavati, bote svi ste vi neki ubojice i Hrvati, i evropska mafija i američka isto. A policija nikad nikog nije optužila da je ni evropska mafija ni američka. Znači, cijela policija vam je u evropskoj i američkoj mafiji uporno ucijenjuje civile. Nego ono da se više gubite američki i evropski mafijaši.